الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, cijenjene sestre, večeras uz Allahovu pomoć nastavljamo govoriti o započetoj temi koja glasi dunjalučke odlike islamskog ummeta. I ovo je drugo predavanje u tom nizu. Ummet Islama, koje mi, zahvaljujući milosti Allaha, pripadamo, ummet Islama je, kako je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ummetun marhume, blagoslovljen ummet. Odnosno, ummet Islama je ummet kojem je ukazana velika milost od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je došlo u vjerodostojnom hadisu kojeg bilježi imam Ebu Davud od Ebu Musa al-Ešarija radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kazao: ummeti ummetun marhume, kaže, ovaj moj ummet je blagoslovljen ummet. Dakle, ummet kojem je uzvišeni Allah ukazao posebnu milost. Lejse alejha azabun fil ahira. Ovaj ummet nema kaznu na ahiretu. Dakle, nema kaznu i kažnjavanje na ahiretu. Azabuha fid dunja. Kazna ovoga ummeta, dakle, ummeta Islama, je na ovome svijetu. Dakle, na dunjaluku na kojem sada živimo. Kaže: el fitanu vel zalazilu vel katlu. Kroz smutnje, kroz zemljotrese i kroz ubijanja. I ovo je jedna od najvećih blagodati i počasti za ummet kojem pripadamo. Da je ovaj ummet blagoslovljen ummet i da je uzvišeni Allah dželle ve ala ukazao posebnu milost sljedbenicima ovoga ummeta. I ove riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam: ummeti ummetun marhume, moj ummet je blagoslovljen ummet, dakle, data mu je milost, nam govore da će svi, ali baš svi sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i pripadnici Islama na koncu ući u džennet. Svi sljedbenici Islama će ući u džennet. Jer kako neće ući u džennet, Allah im se smilovao. Allah se smiluje onome koga želi da nagradi i oslobodi kazne. Pa će svi sljedbenici Islama, ummeta Muhammeda alejselatu vesselam, na koncu ući u džennet. Zato je došlo u hadisu kod imama Buharije, kojeg vi znate, ne znate imam Buharije, nego hadis, od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. Kaže, svi pripadnici moga ummeta, dakle, ummeta Islama, će ući u džennet osim onaj koji to odbije. Pa je u ovome dokaz da će svi ući u džennet. I hvala Allahu na tome, i to je ta milost. Osim onaj ko to odbije. Pa su se ashabi, drugovi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, začudili i pitali, kaže: ja Rasulallah, wa man yaba. Kaže, Allah poslaniče, ko će odbiti? Dakle, kakav je to um ili kakav je to razum, kakva je to logika kod čovjeka da odbije uživanje? Onaj ko odbije uživanje, on nije dobro. Kaže, u meni je, kaže, ko će to iz ovoga ummeta
odbiti da uđe u džennet kad je ovaj ummet, ummet milosti i dato mu je da svi njegovi sedbenici budu stanovnici dženneta. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže men ata'ani dakhala al-džennet. Kaže ko mi se pokori ući će u džennet. To je formula. Ko se bude pokorio Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ući će u džennet i on je sledbenik Islama. Kaže wa man asani faqad aba. Kaže ako mi bude nepokoran, on je odbio. I ono što je zanimljivo u ovoj predaji, u ovom hadisu i u ovim riječima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, jeste da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao, kaže wa man asani dakhala an-nar. Kaže, ako mi se ne pokori ili ko mi bude neposlušan, ući će u vatru. Nego je rekao, kaže, ko mi bude nepokoran, taj je sam odbio. Taj je sam odbio. Želeći na taj način da kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj ko odbije poziv Islama i poziv Muhammeda alejselatu vesselam, nemoj da kori nikoga osim samoga sebe. Dakle, nije mu nepravda učinjena. Ali također se onome koje je nepokoran Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, ostavlja, braćo, prostor. Zašto? Ostavlja prostor za pokajanje. Da iz ovoga nepokoran pređe u pokoran i da bude od stanovnika dženneta. Čak iako neki sljedbenici ovoga ummeta, kao što znate, i to je naše vjerovanje, naše ubjeđenje, čak i ako neki sljedbenici, pojedinci ili skupine, iz ovoga ummeta, ummeta Islama, uđu u vatru zbog dijela, pogotovo velikih grijeha koje su činili, oni će na koncu šta ponovo iz te vatre izaći i biti stanovnici dženneta. Što opet znači da ovaj ummet je ummet milosti i njegovi sedbenici, iako uđu zbog velikih grija koje su činili, a molim Allah da nas zaštiti od vatre, iako uđu, na koncu će iz vatre izaći i u njoj neće vječno ostati. Šta onda znače ove riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, lejse alaiha adabun fil ahira. Kaže, ovaj ummet nema kaznu na onome svijetu. Dakle, ovo je blagoslovljen ummet i ovaj ummet nema kaznu, nema azab na ahiretu. Nema kaznu na ahiretu. Ove riječi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, su općenite. Dakle, ovaj ummet neće biti kažnjen na onome svijetu općenito. Što ne znači, dakle, da pojedinci ili skupine, pogotovo počinioci velikih grijeha za koje se nisu pokajali, neće ući u vatru. Da, ući će, ali neće u njoj vječno ostati. Dakle, neće u njoj vječno ostati. I svaki pripadnik ovoga ummeta, makar bio veliki griješnik i činio velike grijehe za koje se nije pokajao, nakon kazne će ući u džennet. Ući u džennet. I to je značenje riječi Allahovog poslanika, ali salatu wasalam, ummeti ummetun marhume. Kaže, ovaj moj ummet je ummet milosti, blagoslovljen. Ummet, ukazana mu je velika milost na taj način što će svi njegovi sedbenici na koncu biti stanovnici dženneta. U islamu počinioci velikih grijeha, dakle, imaju muslimani koji čine velike grijehe. Grijesi se dijele na male grijehe i velike grijehe. Počinioci velikih grijeha, kao što je kamata, kao što je blud, kao što je ubijstvo, kao što je alkohol, kao što je gibet, ogovaranje, prenošenje tuđih riječi, kao što je uzurpiranje tuđeg imetka i slično. Dakle, niz velikih grijeha je veliki. Počinioci velikih grijeha u islamu, dakle, muslimani, imaju četiri opcije. Prva opcija počinioca velikog grijeha u islamu jeste da se pokaje prije nego preseli i taj grijeh napusti. Zato uzvišeni Allah
u Kur'anu na puno mjesta poziva vjernike, muslimane na pokajanje. Ja juheledina amanu tubu ila Allahi te ubatan nasuha. Kaže, o vjernici, pokajte se Allahu iskreno. Dakle, napustite te grijehe koje radite. Wasari'u ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawat wal ard u'iddat lil muttaqin. Kaže, požurite ka oprostu svoga gospodara. Dakle, požurite ka pokajanju. I ka džennetu, čije prostranstvo koliko nebesa i zemlja, pripremljen za one koji se Allaha budu bojali. Dakle, za bogobojazne. Pa počinioc velikog grijeha u islamu, ako se pokaje za grije i napusti ga, kao da ga nije učinio. وَمَنْ تَابَ تَابَ اللَّهُ عَلَيْهِ. Kaže, ko se pokaje, Allah će mu primiti pokajanje. Dakle, nema grijeha kojeg Allah neće oprostiti, braćo i sestre, ne postoji taj grije. Čak širk Allah prašta. Ako se čovjek pokaje prije svoje smrti. Koliko je samo ashaba, radijallahu ta'ala, anhum ejma'in, iz širka prešlo u tevhid. Iz mnogobožstva pokajali se, ostavili, a zatim prešli u tevhidu monoteiza. I bili kasnije obradovani džennetom. Kao što je Umar ibn Khattab, radijallahu ta'ala, anhu. Zato onaj ko se pokaje od velikog grija i napusti ga kao da ga nije učinio. Kao da ga nije učinio. Et taibu mine zembi kemen la zembele. Kaže pokajnik od grijeha kao da ga nije učinio. I to je milost Islama. To je prva opcija. Dakle, pokajanje je najbolja opcija za vjernika na ovome svijetu. I zato vjernik i vjernica, braću i sestre, treba da koriste ove dunjalučke, kratke trenutke. Da se često kaju. Da se često kaju. Svako griješi. A najbolji grešnici su oni koji se često kaju. I zato stalno treba da nam bude upošljen jezik istighfarom, riječima astaghfirullah, Allahu oprosti nam, Allahu oprosti nam, Allahu oprosti nam. Druga opcija jeste da Allah subhanahu wa ta'ala muslimane, velike griješnike na ovome svijetu očisti kroz iskušenja. Dakle, da Allah jalla wa ala muslimane počinioce velikih grijeha na ovome svijetu koji se nisu pokajali očisti putem iskušenja. Putem iskušenja. U tom smjeru je i značenje riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam azabuha fi dunya. Kaže, kazna ovoga ummeta ili iskušenje ovoga ummeta je na ovome svijetu, ovdje gdje se sada nalazimo. Kroz šta kaže el fitenu? Kroz razne smutnje. Kroz razne smutnje. Wazzalazilu. Kroz razne zemljotrese i vremenske nepogode. Poplave, suše i slično. Wal katlu. I kroz ubistva. Pa će se muslimani, a vi znate čitajući istoriju islamu, u određenom dijelu, jel ustati jedni protiv drugih. I ubijati jedni druge. Dakle, nastupit će smutnja. Ta smutnja koja nastupi, ona im je iskup za njihove grije na onome svijetu. Pa tamo neće biti kažnjavan jer će biti ovdje šta? Pročišćeni. Zato ovo što se dešava ummetu Islama danas i ono što mi svojim očima gledamo, to je iz naše ljudske, dunjalučke perspektive jako teško. Nekada i za prihvatiti. Srce je tužno, jel oko je plačno i tako dalje. Međutim, to je iskup. Allahov dželle ve ala plan za nas i za ummet je sasvim drugačiji od onoga kako bi mi to svojim dunjalučkim, insanskim očima htjeli da vidimo i da gledamo. I da gledamo. A u onome što Allah radi i kako iskušava ovaj ummet, znajte da je u tome dobro. Da je u tome dobro. Zato je došlo u hadisu kod imama Buharije od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: ma yusibul muslime min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Kaže, neće vjernika muslimana i muslimanku na ovome svijetu dunjaluku pogoditi nedaća, niti bolest, niti tuga, niti briga, niti žalost, niti ezijet,
Dakle, bilo kakva neprijatnost. Čak ga neće ubosti ni trn. A da mu Allah u količini tog iskušenja neće oprostiti neke grijehe. Neće oprostiti neke grijehe. Također, imame Tirmidhi od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alaihi ve selleme rekao, kaže, ma jezalu el bela'u bil mu'mini wal mu'minati fi nefsihi wa waladihi wa malihi hatta jelqa Allaha wa ma alaihi hatija. Kaže, neprestano. I ovo je pomoćni glagol u arapskom jeziku, zale. Wama jezalu, zale jezalu. Dakle, on upućuje na kontinuitet, pomoćni glagol. Kaže, neprestano će muslimana, vjernika i muslimanku, vjernicu na ovome svijetu, na dunjalu, pogađati razni belaji, razna iskušenja. Kaže, fi nefsihi, u njemu samome, poput bolesti, tuge, žalosti i tako dalje. Kaže, u ovaladihi i u njegovoj djeci. I u njegovoj djeci, zato su djeca veliko iskušenje ovoga svijeta. U amalihi i u njegovom imetku. Pa čovjek na ovome svijetu često izgubi ono što je stekao. Pa se za imetak svoj brine i za njim tuguje. Kaže, neće ga potrefiti iskušenje u njemu samome, u njegovoj djeci i u njegovom imetku. Kaže, sve dok ne sretne Allah na onome svijetu, neće imati ni jednoga grijeha. Dakle, to je taj konac stvari kojeg mi iz ove, kažem, dunjalučke perspektive ne možemo dokučiti, jel, i u potpunosti shvatiti, jel, Allahov dželle ve ala plan je za ovaj ummet drugačiji i ovaj ummet je ummet milosti. Treća opcija za počinioca velikog grija jeste da dođe pred Allaha na sudnjem danu sa velikim grijesima za koje se nije pokajao na ovome svijetu. Pa mu Allah pređe preko tih velikih grija kao da ih nije ni počinio. Kao da ih nije ni počinio. Yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Kaže, on kažnjava koga hoće, a oprašta kome? Kome hoće. Pa će doći vjernici i vjernice, počinioci velikih grija na sudnjem danu, za koje se nisu pokajali pred Allahom dželle ve ala. Pa će im Allah subhanahu wa ta'ala, koji radi ono što on hoće, preći preko toga kao da i nisu počinili. I to je Allahova milost koju on daje onome kome on hoće iz ovoga ummeta. Iz ovoga ummeta. Zato uzvišeni Allah kaže: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Kaže, Allah neće oprostiti šta? Neće oprostiti da mu se čini širk. Allah, braćo i sestre, neće oprostiti mnogoboštvo. Ako čovjek umre, a mnogobožac je, taj grije Allah neće oprostiti. Kaže, a oprostit će manje grije od toga kome on bude htio. Kome on bude htio. A sve, jel, je manje od širka. Dakle, svaki veliki grije je manji od širka. Pa će Allah nekim skupinama ili pojedincima iz ovoga umeta oprostiti na sudnjem danu velike grije za koje se nisu pokajali i uvešće ih u džennet. I ne samo to, uzvišeni Allah tebareke ve teala će ih dovesti na sudnjem danu, pa će ih pitati da li su počinili tad to i to. Pa će priznati, jer neće moći da zaniječu ono što Allah zna i ono što je očito. Jesi li, robe, počinio tad to i to? Kaže, jesam. Jesi li počinio tad to i to? Jesam. Jesi li počinio tad to i to? Jesam, gospodar, počinio sam. Kaže, ja sam ti to sakrio na dunjaluku, a danas ti to opraštam kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, molim uzvišenog Allaha da nam oprosti grije. I četvrta opcija, Allaha molim da nas toga sačuva, jeste da Allah dželle ve ala počinioce velikog grijeha na sudnjem danu kazni džehennemskom vatrom. Da ih uvede u džehennem, molim Allaha da nas zaštiti od njega, u količini grijeha kojeg su činili. Pa i na taj način šta? Očisti. Kao što vatra čisti hrđu sa metala. Pa će Allah određene skupine i pojedince, počinioce velikih grija iz ovoga umeta, šta? Na sudnjem danu staviti u vatru. Ne bili se očistili u količini i veličini grija koje su na ovom svijetu radili, a nisu za njih pokajali,
Ali na koncu, lejsa alejha adabun fil ahira. Na koncu nema vječne kazne za vjernika i vjernicu, braćo. Na koncu svaki vjernik, svaka vjernica, musliman i muslimanka će ući u džennet, molim uzvišenog Allaha da budemo od njih. Druga odlika ovoga ummeta koju želim večeras da spomenem jeste da je ovaj ummet, dakle ummet Islama, posljednji ummet na ovome svijetu. Zato je pojava ovoga ummeta zapravo najava blizine sudnjega dana. Kao što je pojava Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme najava blizine sudnjega dana. Pa je poslanik sallallahu alaihi ve selleme rekao, ja i sudnji dan smo, jel? Kao ova dva prsta, dakle blizu. Skroz je blizu. U odnosu na vrijeme koje je bilo šta? Prije toga. Koje je bilo prije toga. Pa će ovaj ummet boraviti manje na ovome svijetu u odnosu na ummete koji su bili prije njega. Ali će mu nagrada biti veća. Dakle, dijela ovoga ummeta nisu kao dijela drugih ummeta koji su bili prije njega. Oni će najkraće živjeti, je li tako? Ali će im dijela biti najbrojnija. I za njih će biti više nagrađivani nego ostali ummeti. U tom smislu je i hadis kojeg bilježi imam Buhari od Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala anhuma da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao innama baqaukum fima salafa qablakum min al-umami kama bayna salati al-asr ila ghurubi ash-shams. Kaže, vaše postojanje ili vaš boravak ummeta Islama, vaš boravak na ovome svijetu u odnosu na ummete koji su bili prije vas je kao vrijeme od ikindije do akšam namaza. Dakle, sunce šta? Zalazi. I ovim se aludira na šta? Na blizinu sunnjega dana. Dakle, zalazak dunjaluka, zalazak sunca. Pa zatim kaže, utije ehlu tevrati tevra. Kaže, dato je sljedbenicima tevrata, dati im je tevrat. To su Jevreji. Kaže, fa'amiru hatta ađizu. Kaže, pa su radili, fa'amiru hatta idan tasafa naharu ađazu. Kaže, radili su do polovine dana, dakle do podne, a zatim su posustali. Pa njima je dato vrijeme kao od sabaha, dakle od izlaska sunca do podne. Dati im je tevrat, oni su po njemu radili od sabaha do podne. Kaže, zatim su posustali, dakle napustili su tevrat. Kaže, fa'u'tu kiratan kirata. Kaže, pa im je dat kirat, kirat. Kirat je brdo dobrih dijela. Kako je to došlo u drugim hadisima Allahovog poslanika, ali i salatu je. Kaže, pa je jevrejima data nagrada za njihova dijela koja su radili, kirat, kirat. Zatim kaže, thumma utije, ehlul inđilin inđil. Kaže, zatim je došao novi ummet, a to je ummet inđila, odnosno kršćani. Kaže, dat im je inđil. Kaže, fa'amiru ila salati l'asri. Thumma ađazu. Kaže, pa su radili do ikindije. Dakle, od podne do ikindije. A zatim su posustali. Pa je njima dato vrijeme, kraće u odnosu na vrijeme Benu Israila, dakle Jevreja. Kaže, pa su radili od podne do ikindije. Kaže, a zatim su posustali, dakle napustili su inđil. Kaže, fa'utu kiratan kirata. Pa im je dat kirat, kirat, isto kao i Jevrejima. Kaže, thumma utina l-Quran. Kaže, zatim je nama dat Kur'an. Kome nama? Ummetu Islama. Kaže, fa'amilna ila gurubi šems. Kaže, pa smo radili ili ćemo raditi do zalaska sunca. Dakle, od ikindije do zalaska sunca i to je najkraće vrijeme u odnosu na prijašnje ummete. Dakle, kraće vrijeme je dato nama. Kaže, fa'utina qiratayn qiratayn. Pa će nam na sudnjem danu biti data nagrada dva puta po dva kirata. Dakle, dupla nagrada u odnosu na prijašnje ummete. Dva puta po dva, dva kirata dobrih dijela. Kaže, faqale ahlul kitab. Pa će reći pripadnici knjige, jevreji kršćani na sudnjem danu.
Kaže Rabbena, gospodaru naš. Kaže utitaha ulai qiratayni qiratayni wa ataytana qiratan qirata wa nahnu kunna akthara amala. Kaže gospodaru, ovima si dao dva puta po dva kirata dobrih djela, a nama si dao samo po jedan kirat, a mi smo duže radili. Dakle, duže smo radili od njih. Naša dobra djela su bila dugoročnija od njihovih. Pa će reći uzvišeni Allah, kaže, hel zalemtukum min ajrikum min šej. Kaže, jesam li vam ja nanio kakvu nepravdu po pitanju vaše nagrade? Dakle, da li ste vi adekvatno nagrađeni za ono što ste radili? Ima li tu kakve nepravde? Pa će reći, nema nepravde, gospodar. Dao si nam ono što zaslužujemo, ali ovima drugima si dao više, pa kao da će, jel, zavidjeti nama na sudnjeme danu. Pa kaže uzvišeni, فَهُوَ فَضْلِي اُتِيهِ مَنْ أَشَا. Kaže, to je moja milost koju ja dajem kome ja hoću. Dakle, ja odabirem koliko ću koga nagraditi za ono što radi, a nikome neću nepravdu učiniti. Vama sam dao ono što zaslužujete, ali umetu Islama sam ukazao veću milost nego što je to ukazano vama. Čudan je ovaj ummet. Došlo je u hadisu kojeg bilježi Imam Muslim od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem kazao, kaže, men hemme bi hasanatin fa amilaha, men hemme bi hasanatin fa lam ja'malha kutibet lehu hasana. Kaže, ko naumi da uradi dobro djelo, pa ga ne uradi, ima dobro djelo. Dakle, ko naumi, dakle, samo ima nijet da učini dobro djelo, pa ga nešto spriječi, ispriječi mu se nešto i ne uradi ono što ne umio od dobrog djela. Kao recimo čovjek koji hoće da udjeli sadaku i pripremi je, a zatim zaboravi. Kaže, bit će mu upisano kao da je dao sadaku. Jer je imao šta? Nijet. Kaže, وَمَنْ هَمَّ بِحَسَنَةٍ فَعَمِلَهَا كُتِبَتْ لَهُ عَشْرًا إِلَى سَبْعِ مِئَةِ دِعْ. Kaže, ako naumi da uradi dobro djelo, pa ga uradi, kaže, ima nagradu od 10 do 700 puta. Zato svako djelo koje uradiš, imaš nagradu od 10 do 700 puta. U jednoj predaj ila ad'afin kathira. Do nebrojeno mnogo puta. Svako djelo. Ako klanjaš namaz, računaj puta 10 do 700 puta. Ako udjeliš dinar, od 10 do 700 puta još više. Ako kažeš subhanallah, uvijek računaj puta 10 do 700 puta. I tako je u islamu. I tako je u islamu. A zatim kaže, وَمَنْ هَمَّ بِسَيِّئَتِمْ فَلَمْ يَعْمَلْهَا لَمْ تُكْتَبْ. Kaže, ako naumi da uradi kakvo loše djelo, dakle, naumi da uradi grije, a zatim od njega odustane ili mu se nešto ispreči, kaže, neće mu biti upisano. Pa je milost Allaha prema ovome ummetu šta? Da mu ne piše grijehe za namjeru, ali mu piše dobro za namjeru. Kaže, neće mu biti upisano loše djelo ako ga je naumio, jel? I ako ga ne ostvari. A u drugoj predaji stoji, kaže, ako naumi da uradi loše djelo pa ga ne uradi, kaže, bit će mu upisano dobro djelo. Dobro djelo. Kaže, wa in amilaha kutibet. Kaže, ako ga uradi, dakle, čovjek naumi da uradi loše djelo, a zatim pristupi tom lošem djelu, bit će mu upisano koliko? Jedno loše djelo. I ovo se zove Allahova jalla wa ala milost. Iako bi pravedno bilo, braću i sestre, da bude jedan za jedan. Pa kad čovjek uradi jedno dobro, da ima jednu nagradu. I kad uradi jedno zlo, da ima jedan grije. I da je tako, Allah na nepravdu ne bi učinio. Ne bi nam učinio nepravdu. Ne bi mogli da kažemo, gospodaru, nepravdu si mi učinio. Ne bi mogli da kažemo. Jer je to pravda. Pravedno. Međutim, Allah je ukazao milost. Pa je dao da se dobra djela umnogostručavaju, a da loša djela ostaju samo spram onoga koliko su ona loša. Ali također, ako čovjek uradi loše djelo, dakle naumi pa ga uradi, a zatim se pokaje kao da ga nije uradio.
kao da ga nije uradio kako smo to malo prije i kazali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.